Nastava u osnovnim i srednjim školama u opštini Tutin počinje 4. septembra ove godine. Gimnaziju u Tutinu ove godine pohađaće 460 učenika, a direktor ove ustanove najavio je rekonstrukciju i adaptaciju škole u narednom periodu. Tutinska gimnazija novu školsku godinu 2017-2018 započeće 4. septembra u drugoj smjeni o 13 sati, najavio je direktor škole Rifat Gegić. Evo, posle letnjeg raspusta, gimnazija iz Tutina ove godine počinje novu školsku godinu 17-18 već 4. na današnji dan. Samo da malo pojasnimo, znači školska počinje zvanično 1. ali pošto nama je to Kurban Bajram, mi ovom prilikom obaveštavamo sve učenike i roditelje da taj prvi Kurban Bajram ostavljamo kao dan koji je blagdan naš i s time nećemo raditi. Uglavnom, gimnazija ima drugu smenu od 4. septembra, nastava počinje od 1 čas. Inače, Tutinska srednja škola bit će rekonstruisana u narednom periodu, što je direktor i najavio. Mi imamo tu čast da i proglasimo da je to sad sve uređeno onako kako smo se nadali. Posle 10 meseci mukotrpnog tog nekog našeg zalaganja, konačno je faza tenderska procedura i mi tu zakonski moramo da sačekamo kako će, ko će dobiti na tenderu, ko je izvođač radova i ko su podizvođači radova. To traje nekih 30 dana, što znači negde krajem septembra znaće se tačno ko je izvođač radova, ko su podizvođači i kakva će dinamika radova biti u narednom periodu. Mi se nadamo da će što prije to biti, ali onog momenta kada se mi dogovorimo sa izvođačem radova, onda ima dve solucije, a to je da raspustimo, odnosno prinudni raspust od 2, 3 ili 4 nedelje, što sigurno sa zahtevom ministarstvu moramo odobriti zbog tih radova i zbog bezbednosti učenika. I druga solucija da nešto kao radimo, ali kad je subota i nedelja, izvođač radova to i čini. Radove će finansirati Kancelarija za javna ulaganja, a Tutinski srednjoškolski centar je u 200 škola u Srbiji koji će biti rekonstruisan u nekih 5 segmenata. Prvo, radit će se pokrivanje, znači sanacija pokrivanja škole, bit će na jedan drugi sistem zamena limarije. Ono što je najbitnije u svemu, sanitarni čvori, kompletni sanitarni čvorovi, zatim podovi, plafoni, grijanje, što je izuzetno važno i to po prvi puta ove godine se uvodi u školama taj tip grijanja daljinskog, odnosno na pelete, što će zaista biti sigurno mnogo dobro. I ono krucijalno, a to je stolarija unutrašnja, spoljašnja, kao i sa menjanjem parketa u fizikulturnoj sali. Mislim da je to obiman taj projekat i zato je bilo ovo malo poduže, jer izvođači, odnosno komisije, su vrlo stroge po tom pitanju i sve što je trebalo da se predvidi, to je predviđeno. Ono što je nepredvidivo i što su nepredviđivi radovi, to će biti sve na teret naše škole, odnosno lokalne samouprave. Želim svima učenicima srećan početak školske godine u kome treba da, što se tiče gimnazije, zaista budu korektni, da na vreme dolaze na nastavu s obzirom da je druga smena, nema potrebe da se nešto kasni. Adaptacijom i rekonstrukcijom objekta srednjih škola stvorit će se znatno bolji uslovi za boravak i rad za preko 1200 srednjoškolaca, takođe i radnika ovih škola.